stavljam na glasanje program mandatara i prijedlog za sastav 42. vlade Crne Gore. Izvolite, glasajte elektronski. Zaključujem glasanje. Konstatuje da je glasalo ukupno 70 poslanika, 41 poslanik za, 21 poslanik, 28 poslanika protiv i 1 poslanik uzdržan, pa objavljujem da je Skupština prihvatila program mandatara i izabrala 42. Izlagali tekst zakletve, potpisati istovjetni tekst koji im je podijeljen. Građani, želim da vam se zahvalim na permanentnoj podršci koju ste davali od početka kretanja u izbornu kampanju pa do današnjeg dana. Mi imamo samo jednu obavezu, da vas ne razočaramo.